Prema južnokorejskoj televizijskoj mreži Čosun, Severna Koreja planira da pošalje vojne inženjerske snage u Donjecku oblast u julu ove godine. Očekuje se da će ove snage raspoređene u delovima Ukrajine pod kontrolom Rusije pomoći u obnovi infrastrukture. Izveštaj tvrdi da severnokorejska vojska ima 10 inženjerijskih brigada i da bi slanje 3 ili 4 brigade moglo doneti Severnoj Koreji značajne finansijske koristi, procenjene na oko 115 miliona dolara godišnje. Institut za proučavanje rata primećuje da Rusija radi na formiranju koalicije sa državama koje imaju istorijske veze sa Sovjetskim savezom, kao što su Severna Koreja i Vijetnam, kako bi podržala stvaranje alternativnog svetskog poretka. Institut za proučavanje rata nije primetio nikakve naznake da će severnokorejsko vojno osoblje učestvovati u borbenim operacijama u Ukrajini, ali smatra da bi njihova inženjerska podrška mogla omogućiti ruskim snagama da se fokusiraju na borbene operacije na prvoj liniji. Ova podrška bi također mogla pomoći u izgradnji vojne infrastrukture i odbrambenih utvrđenja u okupiranim delovima Ukrajine, kaže se u izveštaju instituta. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da sporazum između Rusije i Severne Koreje ukazuje na sve veću saradnju autoritarnih država i naglasio je važnost zajedničkog stava demokratija. Američka administracija predvođena predsjednikom Bidenom smatra da sastanak između Putina i Kim Jong-una ukazuje na rusku želju da izgradi koaliciju sa Severnom Korejom, Iranom, Sirijom i donekle Kinom. Sporazum koji su potpisali Putin i Kim Jong-un 19. juna obavezuje obe strane da pruže vojnu pomoć jedna drugoj u slučaju oružanog napada na jednu od njih.